U Novom Sadu je počeo 21. međunarodni turnir za decu u rukometu i mini rukometu Rastimo, trofej grada Novog Sada, uz učešće više od 500 rukometaša i rukometašica uzrasta od 6 do 16 godina. Utakmice će biti odigrane u obe sale na Spensu i u sali osnovne škole Jožef Atila na Telepu, a takmiče se klubovi iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Ulaz na sve mečeve je besplatan, a po završetku turnira zainteresovani učesnici moći će da prisustvuju meču kvalifikacija za rukometnu ligu Evrope između Vojvodine i švajcarskog Šafhauzena.